Odluka Vlade Republike Srbije da krene sa primjenom prelaznog trgovinskog sporazuma sa Evropskom unijom potvrda je čvrstog opredeljenja za evropsku budućnost zemlje. Primjena sporazuma je za Srbiju od velikog značaja, pošto je njegov osnovni ekonomski element stvaranja zone slobodne trgovine između Srbije i Evropske unije. Evropska unija je ne samo tržište od oko pola milijarde potrošača, već i tradicionalno naš najvažniji ekonomski partner, sa kojim se obavlja više od polovine ukupne robne razmene sa svetom. Ukoliko se uzme u obzir da su zemlje CEFTA, koje takođe imaju evropsku perspektivu, drugo po značaju izvozno tržište Srbije, lako se može zaključiti da će u budućnosti više od 80% srpskog izvoza biti usmereno ka zemljama članicama Evropske unije.